Moskovski ekonomista Mihail Hazin veruje da će neke zemlje Evropske unije, među kojima mogu biti i Nemačka i Austrija, ruski gas kupovati preko Mađarske kao posrednika, to jest one će Mađarskoj plaćati evrima, a Budimpešta Rusiji rubljama. Pojavila se prva pukotina unutar antiruskog ekonomsko-političkog bloka. Banka Vatikana je od Centralne banke Rusije za 10 miliona evra kupila rublje radi kupovine ruskog prirodnog gasa. Rusija je do sada obezbeđivala 40 potreba Evropske unije za gasom. Poljska i Austrija tvrde da neće plaćati gas rubljama. Poljski premijer Mateusz Morawiecki insistiranje Moskve na plaćanju u rubljama nazvao je ucenom i manevrom sračunatim na slabljenju antiruskih sankcija Evropskoj uniji. Pri tome je ocenio da su sankcije protiv Rusije neefikasne. Litvanija je najavila raskid ugovora sa Gazpromom, ali Bugarska i Moldavija u promjeni načina plaćanja ne vide problem. Nemačka je nezadovoljna odlukom Vladimira Putina, ali je sklona nagodbi. Moskovski ekonomista Mihail Hazin veruje da će neke zemlje Evropske unije, među kojima mogu biti i Nemačka i Austrija, ruski gas kupovati preko Mađarske kao posrednika, to jest one će Mađarskoj plaćati evrima, a Budimpešta Rusiji rubljama. Ovo naravno podrazumeva da će Mađarska naglo postati mnogo veći potrošač gasa nego što je do sada bila.